Američki predsjednik Donald Trump izjavio je da ukrajinski lider Volodimir Zelenski trenutno nema adute u pregovaračkoj poziciji i zapretio Rusiji razornim sankcijama ukoliko ne bude postignut sporazum o Ukrajini. Oduvek sam govorio da on nema adute i nema adute, iskreno. Nema ni jedan, rekao je Trump u intervjuu za Fox News komentarišući pregovore. Trump je također istakao da smatra da je rusko rukovodstvo u potpunosti uključeno u pregovore o Ukrajini s obzirom da su inicirali sastanak u Turskoj. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je za pregovaračkim stolom. Želeo je ovaj sastanak, rekao je Trump, reagujući na komentar da ruski lider nije otišao u Tursku i na pitanje da li je to prepreka miru. Trump je dodao da nije planirao da ide u Tursku i nije očekivao da će se sastati sa ruskim predsjednikom. Bez mene neće biti dogovora, zato moramo da se sastanemo. Mislim da ćemo se dogovoriti o tome, rekao je Trump. Američki lider također je rekao da će uvesti nove sankcije Rusiji ako se ne postigne dogovor o Ukrajini. Kako je rekao, to će biti razorno za Rusiju. Sada je kod njih teška ekonomska situacija, cena nafte je niska, zaključuje Trump. Prenose mediji.